بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زهاليما الله جل شانه što nam je omogućio i ove sedmice da se družimo sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a konkretno družimo se sa dijelom Rijadu Salihin i posljednjim poglavljem u ovoj knjizi, a to su hadisi o zanimljivostima iz prošlosti i budućnosti, to jest predznacima kijametskog dana i onoga što će se dogoditi, a najavljeno je u hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I stigli smo do hadisa koji nam je prenio Ebu Hureyre radijallahu anhu od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u kojem stoji da je rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kanat imra'atan ma'ahuma ibnahuma. جاء الذئب فذهب بابن احداهما فقالت لصاحبتها انما ذهب بابنك وقالت الاخرى انما ذهب بابنك فتحاكم الى داوود صلى الله عليه وسلم فقضى به للكبرى فخرجت على سليمان ابن داود صلى الله عليه وسلم فأخبرته فقال ائتوني بالسكين أشقه بينكما فقالت الصغرى لا تفعل رحمك الله هو ابنها فقضى به للصغرى اتفقنا عليه. Bile su dvije žene koje su izašle sa svoje dvoje djece. Znači svaka od njih imala je po jedno dijete. I došao je vuk i pojeo i dijete od jedne od te dvije žene. Znači jedno dijete je vuk pojeo. I tako joj je vuk pojeo dijete, reče toj drugoj ženi: vuk je pojeo tvoje dijete. A ova reče: ne, nego tvoje. I one dođoše do Davuda alejhisselam, a Davud alejhisselam je vjerovjesnik i poslanik koji je bio poslat Benu Israelčanima, jedan od najpoznatijih njihovih vjerovjesnika, koji je bio i veliki vladar i vjerovjesnik ujedno. I došle su kod njega da traži presudu. I Davud alejhisselam je presudio da dijete pripada starijoj ženi. Znači jedna je bila starija, jedna je bila mlađa. I njih dvije su izašle i naišle na Sulejmana, Davudovog sina. Sulejman alejhisselam je također jedan od najpoznatijih vjerovjesnika, koji je bio također u Benu Israilu, koji je naslijedio svoga oca Davuda alejhisselam i dobio je vjerovjesništvo i bio je jedan od vladara na zemaljskoj kugli, koji je imao najveću vlast koju jedan čovjek je imao i koju će ikada imati. Jer je, kako se to navodi u suri An-Naml, rekao: gospodaru moj, podari mi vlast koju nećeš dati nikome nakon mene. I uistinu je vladao i dato mu je da vlada i džinima i ljudima i životinjama. I razumio je životinski govor, kako se to spominje u Kur'anu. I Sulejman, Davudov sin alejhisselam, rekoše mu šta se dogodilo. I onda Sulejman reče: donesite mi nož, ja ću ga raspoloviti i svakom dati po pola djeteta. I onda ova mlađa reče: nemoj to raditi, Allah ti se smilovao, on je njen sin. I tada je Sulejman alejhisselam presudio da sin pripada mlađoj. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. Čemu nas uči ovaj hadis i ovaj događaj koji se dogodio u vrijeme Davuda alejhisselam i njegovog sina Sulejmana? Prvo, uči nas da kadija i sudija može i ima pravo i treba postupiti po očiglednim indicijama koje ukazuju na nešto. U ovom slučaju indicije su ukazivale na to da je dijete od ove mlađe. Zašto? Zato što kada je Sulejman alejhisselam htio da ga
prepolovi praktično, znači to bi ga ubilo i dokraćilo. Ova se smilovala i željela ga je živog po bilo koju cijenu, dok ova starija koja je bila, nju nije interesovala, ona je znala da to nije njeno dijete i zbog toga joj je bilo sve jedno i nije se protivila tom Sulejmanovom prijedlogu. I to je Sulejmanu ukazivalo i ukazalo mu i prihvatio je da je to tako, da je dijete od ove mlađe, to njeno sažaljenje i milost prema tom djetetu, to je bila indicija. Što se tiče Davuda a.s., on je presudio tako kako je presudio, neki naši učenjaci kažu zbog toga što nije bilo jasnih dokaza, nije bilo kod Davuda indicija, i onda je prosto dosudio ga starijoj zato što starija vjerovatno nije, manje su vjerovatnoće da bi mogla ponovo imati djecu i tako dalje, dok je ova mlađa i slično. I razni neki drugi razlozi koji se spominju, u svakom slučaju ovo nam također ukazuje da presuda jednog kadije, jedan ištihad može se ukinuti drugim ukoliko se istina pokaže u nečemu drugom. Također, iz ovog hadisa razumijemo da se može dogoditi da dođe do suđenja i kod drugog kadije ukoliko postoji za to opravdan razlog. I također razumijemo iz ovoga da vjerovjesnici nekada traže sami propis, takozvani ijtihad rade, ne dolazi sve objavom, ali onda dolazi objava ili na ovaj ili onaj način se ispravlja ukoliko dođe do pogrešnog nekog ijtihada, kao što vidimo to iz ovog hadisa i iz niz hadisa iz života Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a dio tih ijtihada koje je Allah dželle šanuhu korigovao i ispravio zabilježeni i u samom Kur'anu. To nas dovodi do sljedećeg zaključka na koji ukazuje ovaj hadis, a to je da nije svaki ijtihad ispravan, zbog toga rečenica ili koja se spominje kod dosta ljudi je, a to je da je svaki mučtehid na istini, to nije baš ispravna rečenica. Ono jest kullu mučtehidin musib, ali u smislu da ispravno radi, ali sama ta presuda i taj propis koji on donese na osnovu svog ijtihada ne mora biti ispravan. Istina je samo u jednom i zato nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada se učenjak, odnosno kadija potrudi oko nekog šerijatskog propisa, pa ako pogriješi dobit će jednu nagradu, a ako pogodi dobit će dvije nagrade, što isto tako ukazuje da ne mora svaka presuda i sve što neki mučtehid zaključi biti tačno i ispravno. Dalje, preneseno je od Mirdasa el-Eslemije radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: يذهب الصالحون الأول فالأول وتبقى حثالة كحثالة الشعير أو التمر لا يباليهم الله باله. كاجنا مرداس الأسلمي دا يبوسلانيك ركاو أمرت شيء دبري لودي سوى بولي إذا بولي نحن أمرت شيء دبري أوچني bogobojazni, i što god je čovjek učeniji i bogobojazni, umirat će sve prije i prije i ostaće samo otpad od ljudi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji će biti poput pljeve od ječma ili od hurmi, onaj otpad, onaj ostatak koji ostane, kojim Allah dželešanu neće pridavati nikakvu pažnju, znači apsolutno neće im se smilovati, neće im ukazati svoju milost i blagost na bilo kakav način. Ovo nam je prenio imam Buhari. Iz ovog hadisa razumijemo da pred kijametski dan nastupit će smrt dobrih ljudi. I mi smo svjedoci toga. Sve što koja godina prođe, vidimo da dobrih ljudi i učenih sve je manje i manje. Umiru na ovaj ili onaj način. Dalje iz ovog hadisa također razumijemo da Allah dželešanuhu spušta svoju milost među ljude ako među njima ima dobrih ljudi, ako među njima ima učenih ljudi, ako među njima ima bogobojaznih ljudi,
a uskraćuje svoju milost i svoje dobrote i blagodati onim ljudima koji nisu dobri i među kojima nema dobrih ljudi. I zbog toga neki naši učenjaci kažu da prisustvo jednog dobrog čovjeka na nekom mjestu može biti sebebom, može biti uzrokom da Allah Dželešanu spasi cijelo to mjesto i smiluje se cijelom tom jednom mjestu. Također, iz ovog hadisa razumijemo da trebamo da se trudimo i da izbjegavamo da budemo taj otpad od ljudi ili da se mi nađemo među njima. Također razumijemo da će pred kijametski dan biti više zlih ljudi nego dobrih, zato što će dobri umirati kao što vidimo iz ovog hadisa. Dalje također razumijemo da kako se bude kijametski dan približavao, stanje ljudi će se pogoršavati u tom nekom vjerskom smislu, pobožnosti, dobroti i tako dalje, i sve će više vladati zakoni džungle takozvani, koji ne donose dobro nikome, jer među ljudima je uvijek bilo onih koji su slabi, oni koji su siromašni, oni koji su bolesni, oni koji su potrebni, i ako budu samo oni koji su surovi i oni koji samo gledaju svoj interes i kako da zadovolje svoje strasti, oni budu ti koji budu vodili glavnu riječ i bude manje dobrih ljudi, onda naravno da će ljudi biti nesretni i doći će do onog hadisa koji je prije ovoga bio, a to je da će čovjek naići pored groba svoga prijatelja i poznanika i regovorit će da sam Bog do ja na tvom mjestu, a ne zbog vjere, nego zbog smutnji, iskušenja, belaja koji će ga zadesiti u to vrijeme. Dalje iz ovog hadisa također razumijemo da smrt dobrih ljudi predznake kijametskog dana. Dalje imam Nevevi bilježi nam da je Rifa'a ibn Rafija az-Zuraqi radijallahu anhu rekao: Ja'a Jibrilu ila nabiji sallallahu alaihi wasallam kal: Ma ta'udduna ahla bedrin fikum? Kala: Min afdharil muslimin, au kelimetan nahvaha. Kala: Wa kadhalike men šehide bedran min al malaike. Kaže nam Rifa'a ibn Rafija da je Džibril jednom prilikom došao kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, a Džibril je melek koji je zadužen za objave. Kakvim vi smatrate i kakvim držite učesnike Bedra među vama? Pa je poslanik rekao da su najbolji muslimani ili nešto slično. Onda je Džibril njemu odgovorio: Isto tako mi smatramo meleke koji su učestvovali na Bedru. Ovo nam je prenio imam Buhari. A ovaj hadis nam govori o vrijednosti i odlici onih koji su učestvovali u bitci na Bedru. A bitka na Bedru dogodila se 2. hidžrijske godine i to je prva i presudna bitka za opstojnost islama na zemaljskoj kugli cijeloj, i zato je poslanik sallallahu alejhi ve selleme uoči te bitke te noći molio Allah dželešanu i u dovi između ostalog rekao: Gospodaru, ako ne budeš želio da te ljudi obožavaju na zemlji, uništit ćeš ovu skupinu i nećeš više biti obožavan. A bilo je ashaba tada 317, odnosno između 14 i 19, najviše učenjaka zastupa da ih je bilo 317, a mušrika je bilo oko 1000 ili nešto preko 1000. Muslimani tada sa poslanikom bili su veoma slabo opremljeni i obučeni, dok ovi su bili veoma dobro i opremljeni i pripremljeni za borbu. Dogodilo se to bez prethodnog dogovora između dvije strane. Naime, radilo se o tome da nakon preseljenja u Medinu poslanik sallallahu alejhi ve selleme je često slao izvidnice u medinsku okolinu da vide i provjeravaju stanje, i primijetili su karavanu koja je krenula iz Šama prema Mekki, a Mekelije su inače živjeli od tih karavana i na taj način, jer su oni bili trgovci. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme izašao sa tih nekoliko stotina ljudi, 300 ljudi, da presretne tu karavanu i uzme od Kurešija. Međutim, ljudi iz karavane primijetili su opasnost i poslali su izaslanika u Mekku koji je obavijestio Mekelije, i oni su se pripremili i izašli su u tako velikom broju da se suprotstave vjerovjesniku, jer to ih je naljutilo i jednostavno probudilo u njima tu
tu mržnju i taj nekakav džahilijetski zanos, jer kako može neko da se usudi koje je izašao iz Mekke, umakao, što bi rekao, za dlaku, spasio život i glavu i sad nakon godinu dana usuđuje se da presreće kurešijsku karavanu koji su tada bili glavni na arapskom poluostrvu. I naravno oni izlaze u takvom jednom zanosu, u takvoj jednoj srđbi. Međutim, karavana uspijeva svojim manevrom da izbjegne medinske vojnike i na Bedru, znači tom jednom mjestu koje se nalazi između Mekke i Medine, dolazi do tog nedogovorenog susreta koji je Allah Dželešanu htio da se tako desi. Desio se taj sukob, mušici su izgubili, došla je Allahova pomoć u vidu meleka i ovaj hadis je dokaz da su meleci učestvovali u bitci na Bedru kao Allahova ispomoć i zato su govorili mušici i ashabi su govorili da su primjećivali neka čovjeka ispred sebe i htjeli da uđu u borbu s njim, a vidjeli bi jednostavno da glava bi mu odletjela, a ne bi znali nikako ništa. Znači, meleci su pomogli tada tim ljudima i Allah Dželešanuhu u toj bitci pomogao je muslimane i zato se taj dan zove Jeumul Furkan, znači dan kada je došlo do rastavljanja istine od neistine, od kufra i kufra od imana i tako dalje. I naravno ti učesnici koji su bili u tom Bedru, na tom bitci na Bedru, počastovani su posebnim nekim vrijednostima i odlikama, pa između ostalog, kako je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah Dželešanu je za te učesnike na Bedru rekao, radite šta hoćete, ja sam vam već oprostio. Znači svaki veliki grijeh koji urade ti ljudi, bio bi im oproštena. Dokaz za to je i hadis u kome se prenosi da je jedan od učesnika na Bedru htio da obavijesti svoju rodbinu u Mekki da će poslanik krenuti da osvoji Mekku 8. hidžreske godine. A poslanik je strogo zabranio to, čak je zamolio Allaha dželešanu da to sakrije. I desilo se da je otkriveno ko je to uradio sve, ali kada je poslanik čuo da je to učesnik bitke na Bedru, onda je rekao taj hadis, da je Allah dželešanu rekao, radite šta hoćete, ja sam vam već oprostio. To je velika blagodat i to je ono što krasi samo te učesnike na Bedru. Dalje, ovaj hadis je također dokaz da su sahabi svi pravedni i da nema govora da su nakon toga izašli iz vjere ili nešto slično kao što to neki spominju, nego to su odlikovani ljudi koji su svojim postupcima dokazali svoj iman i prije svoje smrti. Dalje, hadis također ukazuje na veličinu događaja na Bedru koji se inače spominje i obilježava u mjesecu Ramazanu i slično. غرد يا شبن الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبن الإيمان غرد واصدح بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان فيه الحق وفيه. Nastavlja dalje Imam Nevevi govoriti o događajima koji su se dogodili ili koji će se dogoditi i o interesantnim pojavama koje su najavljene u hadisima, pa kaže nam da je Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma prenio od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao sljedeće: Iza anzala Allahu ta'ala bi qawmin azaban asaba al'azabu man kana fihim thumma bu'itha ala amalihim. Kada uzvišeni Allah na neki narod spusti svoju kaznu, ona zahvati i pogodi sve koji se nalaze u tom narodu, a proživljeni će biti svako po svojim djelima. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. A hadis nas uči jednoj veoma važnoj stvari, a to je da Allahove kazne i njegovu srdžbu osjetit će i oni koji su radili ta djela i oni koji nisu i oni koji su šutjeli i šutke sve to posmatrali. Pa će čak osjetiti i oni koji još nisu šerijetski ni obveznici kao što su djeca, pa isto kao osjeti dio te kazne i živi svijet koji živi oko nas. Prema tome, Allahova srdžba kada zadesi jedan narod, to je uistinu nešto strašno i nešto veliko. To nas obavezuje da pokušamo što je više moguće ispravljati ono što je loše oko nas i u nama, ono što nije u redu,
jer, kao što vidimo ovdje, svako će biti proživljen u skladu sa svojim djelima. Također, kada je zadesio potop Nuhov narod, spominje se u nekim predajama da je zadnja potopljena bila jedna žena koja je imala malo dijete u naručju. I kako je voda dolazila i nadolazila sve više i više, ona je dizala dijete. I na kraju i dijete se je potopilo zajedno s njom. Kažu da je Allah Dželešanu smilovao se bilo kome iz tog naroda, smilovao bi se toj ženi sa djetetom. Ali kao što vidimo iz ovoga hadisa, kada dođe Allahova kazna, onda uistinu obuhvati sve. Zbog toga uvijek trebamo imati na umu ono što Allah Dželešanu je rekao i naredio vjerovjesniku da obavijesti njegove robove, to je da je Allah milostiv, ali također da je njegova kazna veoma teška i veoma žestoka, da nas Allah Dželešanu sačuva svake Allahove kazne i da nas vrati svome putu na najljepši način. Džabir radijallahu anhu kaže nam dalje u hadisu: كان جذع يقوم إليه النبي صلى الله عليه وسلم يعني في الخطبة فلما وضع المنبر سمعنا للجذع مثل صوت العشار حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليه فسكن وفي رواية فلما كان يوم الجمعة قعد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر فصاحت النخلة التي كان يخطب عندها حتى كادت أن تنشق وفي رواية فساحت صياح الصبي فنزل النبي صلى الله عليه وسلم حتى أخذها فضمها إليه فجعلت تئن أنين الصبي الذي يسكت حتى استقرت قال بكت على ما كانت تسمع من الذكر. كاجنا مجابر da je bio jedan pan, znači bila jedna palma i ona odsječena, i na njemu je poslanik stajao kada je držao hutbu u svojoj džamiji. Znači u to vrijeme, naime, mi znamo da je poslanikova džamija bila podignuta od pruća i granja i tako dalje, nije bila natkrivena i nije bila prostrta, bio to pijesak samo i slično. Bilo je tu, našla se jedna palma koja je bila odsječena i na tom mjestu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao kada je držao hutbe. Kada smo postavili minber, znači kada je minber postavljen u poslanikovu džamiju, čuli smo kako taj panj plače i ispušta zvuk poput deve koja je u 10. mjesecu sa mladunčetom. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme sišao s minbera, stavio svoju ruku na taj panj i on se smirio. U drugom rivajetu stoji kada je došlo džuma i poslanik sallallahu alejhi ve selleme sjeo na minber, taj panj od palme je toliko zacvilio i zaplakao tako da samo što se nije raspolovio i samo što nije pukao. U trećem rivajetu stoji panj je zaplakao poput djeteta, pa je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem sišao s minbere, stavio svoju ruku na njega, prigrlio ga i tada je panj počeo jecati poput djeteta koga smiruju da ne plače sve dok se nije smirio. I kaže se, plakala je zbog toga što neće više moći na njoj da se sluša zikr, odnosno hutba. Ovo nam je zabilježio imam Buhari. Ovaj hadis, kao što kažu naši učenjaci, dokaz je istinitosti našeg vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem i ovo se smatra jednom od njegovih mudžiza, s tim što su mudžize raniji učenjaci u prvim generacijama nazivani dokazi vjerovjesništva ili jednostavno samo znakovi ili čuda. U ovom slučaju vidjeli smo da je to čudo dogodilo se u vezi sa tom palmom, odnosno panjem koji je ostao od palme. Dalje iz ovog hadisa također razumijemo da je lijepo i mustehab hutbu na džumi držati sa minbere, da bi ljudi bolje čuli, da bi bolje vidjeli onoga koji govori i tako dalje. Dalje također iz
ovoga razumijemo da nekada Allah dželešanuhu predmetima i neživim bićima može dati moć razumijevanja i slično, kao što će to biti na kijametskom danu kada će svjedočiti sve što je oko nas, pa i sama zemlja. Dalje kaže imam Nevevi preneseno od Ebu Thaleb el-Hušenija radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Inna Allah ta'ala farada fara'id fela tudaji'uha wa hadde hududan fela ta'teduha wa harrama ešija fela tentahikuha wa sekete an ešija rahmeten lekum gajra nisijan fela tebhathu anha. Hadith Hasan Allah dara kutni wa gajru. Kaže nam Ebu Thaleb el-Hušeni da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Uzvišeni Allah propisao je farzove i nemojte ih gubiti, odnosno praktikujte ih. Zabranio je određene stvari, postavio granice, pa ih vi ne prelazite. Zabranio je određene stvari i postupke, nemojte to raditi. A neke stvari je prešutio iz milosti prema vama, ne iz zaborava, pa nemojte ni oko njih tražiti i istraživati nešto itd. Kaže vam Nevevi, ovaj hadis je hasen, prenio ga je Darakutni i drugi. Međutim, kažu učenjaci hadisa, ovaj hadis ipak ne može podlijeći uslovima vjerodostojnog hadisa i on je slab. Međutim, ovim rečenicama i onome što on nosi u sebi, ta poruka tačna je i šerijat, cjelokupni šerijat svjedoči ispravnosti toga što je rečeno, a također i hadis koji je zabilježio imam Hakem u svom Mustedraku, a Zehebi je rekao da je, odnosno vjerodostojan, kao što je rekao i Hakim nakon tog hadisa, a pre njega je Abu Darda radijallahu anhu, kojem stoji: Ma ahalla Allah fi kitabihi fa huwa halal, wa ma harrama fa huwa haram, wa ma sakata anhu fa huwa afiya, faqbalu min Allahi afiyatah, fa inna Allaha lam yakun nasiya. Ono što je Allah dželešanuhu halalio i dozvoljenim učinio u svojoj knjizi, to jeste halal, ono što je zabranio, to je zabranjeno, a ono što je prešućeno, to je Allahova blagodat i milost prema vama, pa prihvatite tu milost od svoga gospodara Allaha dželešanuhu, jer Allah dželešanuhu nije to iz zaborava prešutio. Znači, vidite da je poruka slična i ista, a iz ovog hadisa možemo razumjeti sljedeći. Prvo, halal u ovom šerijatu je jasan. Također i haram je jasan. I mi smo dužni i obavezni uz određene farzove da ih praktikujemo i radimo. Najveći farz kojim smo zaduženi jeste svjedočenje da nema istinskog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik. Nakon toga dolazi namaz, zekat, post, hadž i tako dalje. Dolaze i drugi farzovi koji smo dužni, a to je da obilazimo rodbinu, da činimo dobročinstvo svojim roditeljima, da budemo iskreni u govoru i tako dalje i tako dalje. Mnogi drugi farzovi. Ti farzovi najčešće se odnose na svakog pojedinca, to se zovu furudajnije ili fardajn, dok imamo i onih farzova koji se odnose na cjelokupno društvo i gdje mora biti iz cijelog društva ljudi koji će zadovoljiti tim potrebama, takozvani furud kifaje, odnosno farzovi koji se odnose na grupu ljudi. Također vidimo da Allah dželešanuhu postavi određene granice koje ne smiju se prelaziti, to su njegove zabrane koje smo dužni poštivati i ne raditi ih, a ono što je prešućeno nije iz zaborava prešućeno, nego je to Allahova blagodat prema ovom narodu, prema ovom ummetu, da može imati više prostora oko sebe za rad i slično. Zbog toga mi kažemo, sve što je oko nas, sve što je u prirodi je čisto i korisno za čovjeka, osim ako šerijat nije izričito nešto zabranio i spomenuo da je štetno i da se ne smije raditi. Dalje kaže nam Abdullah ibn Abi Aufa radijallahu anhuma: قال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سبع غزوات ناكل الجراد وفي روايه ناكل معه الجراد. Kaže nam ovaj ashab, sedam bitki bili smo zajedno sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i prilikom toga jeli smo
skakavce. U drugom rivajetu, s njim smo zajedno jeli skakavce, znači s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i imam Muslim. Znači ovdje nam imam Nevevi sad dolazi sa nekim hadisima koji su vezani za fikske propise, šerijetske propise koji su možda malo neobični, a to u ovom slučaju jeste jedenje skakavaca koje mi znamo, oni veliki, veliki skakavci, oni su dozvoljeni jesti kao što vidimo iz ovog hadisa, čak u nekim drugim hadisima se spominje da ih da se mogu jesti i mrtvi i živi itd. Znači, bez obzira ne moramo ih mi ubiti, odnosno ne treba za njih klanje i tako dalje, kao što je slučaj sa ostalim životinjama. Također iz ovog hadisa vidimo poslanikovu skromnost, da je on zajedno sa sahabima u tim bitkama jeo skakavce. A Ebu Hureyre radijallahu anhu kaže nam da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: La yuldagul mu'minu min juhrin wahidin marratayn. Vjernik ne smije iz iste rupe biti ujeden dva puta. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. Znači, poruka ovog hadisa glasi: vjernik mora biti pametan, vjernik mora biti oprezan, uvijek imati na umu šta mu se to dogodilo prije, a nikako mu se ne smije dogoditi da dva puta ili više čak puta bude iz iste rupe ujeden. Znači, da dva puta radi iste postupke koji će ga dovesti do štete i štetnih posljedica po njega. Prema tome, ukoliko se dogodi da čovjek jednom uradi nešto pa pogriješi, pa drugi put, pa treći put, to ukazuje na njegov slab iman, jer je to ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem povezao ujedno sa imanom. La yuldagul mu'min, vjernik ne smije biti dva puta ujeden iz iste rupe. Također je preneseno od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Thalathatun la yukallimuhumullahu yawm al-qiyama wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum 'adhabun alim." Na kijametskom danu Allah u Dželešanu neće sa trojicom razgovarati, niti će ih pogledati, niti će ih očistiti i bolnom će ih kaznom kazniti. Znači, to su tri skupine ljudi, a da vidimo koje su to. Ređulun ala fadli ma'in bil felati jemna'uhu min ibni sebil. To su oni koji imaju viška vode u pustinji, a ne daju je putniku. Drugi, ređulun baja ređulen silaten badal asri fa halefa billahi la ahadeha bi keda wa keda fa saddaka wa huwa ala gajri dalik. Drugi je čovjek koji prodaje i kupuje sa drugim čovjekom nakon ikindijskog namaza i Allahom se zakune da je tu robu kupio poto i poto, ovaj mu povjeruje, a to nije tako. I treći, ređulun baja imamen la yubaihu illa li dunja fa ina atahu minha wafa wa illa mi'utihi minha lam yafi. Čovjek koji da svoju prisegu halifi da će ga slušati i biti mu pokoran samo zbog dunjaluka, pa i ako dobije taj dunjaluk, ispoštuje to na što je dao prisegu, a ako ne dobije dunjaluk, prekrši to na što je dao prisegu. Ovo su nam prinijeli imami Buhari i Muslim. Znači, ovaj hadis govori o tri skupine ljudi koji su se ogriješili o određene stvari. Prvo vidimo ovdje čovjeka koji se ogriješio o putnika, namirnika kome je potrebna voda. Ima viška vode, a nije mu dao. Znači, Allah dželešanu s takvim čovjekom neće razgovarati na sudnjem danu, neće ga očistiti, niti će mu oprostiti, nego će ga bolnom kaznom kazniti. Dalje, čovjek koji je nakon ikindijskog namaza, što se ovdje u hadisu podcrtava, što ukazuje na posebnost i važnost tog vremena, i u tom vremenu je propisano da muslimani zikre i spominju Allaha dželešanu, imaju određeni zikrovi koji se uče predveče, znači prije akšama, između ikindije i akšama, i čovjek nakon ikindijskog namaza zaklinje se lažno i kaže: kupio sam robu poto i poto samo da bi je prodao. Znači, lažno se zakleti prilikom kupoprodaje i slično je grijeh.
šta više neki smatraju pokuđenim i zabranjenim inače zaklinjati se prilikom kupoprodaje, makar čovjek bio iskren. Ali lažno se zakriti grije, ali zakliti se nakon ikindije, to je još veći grije. I treći je čovjek koji je halifi dao prisegu da će ga slušati samo s ciljem dunjalučkim, da će dobiti neki šićar i slično. Pa ako dobije to, on je dobar, pokoran, a ako ne, onda to on sve prekrši. To je slučaj sa svim ostalim djelima. Ovaj dio hadisa nas uči da smo dužni sve naše postupke uskladiti sa Allahovim zadovoljstvom, sa iskrenošću i slično. E sve što je neiskreno, Allah će ono neće prihvatiti. Također je preneseno od Ebu Hurajre da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Bejn nefhatejni arbaun, između dva puhanja u rog na kijametskom danu, odnosno kod pri smaku svijeta, proći će 40. Kalu ja Eba Hurajre, arbauna jeuma, kale ebejt. Kažu mu, o Ebu Hurajre, jel 40 dana? Kaže, odbijam da kažem. Kalu arbauna sene, rekoše, jel 40 godina? Kale ebejt. Ebu Hurajre kaže, odbijam da kažem. Kalu arbauna šehra, onda rekoše on, jel 40 mjeseci? Kale ebejt. Ebu Hurajre uporno kaže, odbijam reći. وَيَبْلَا كُلُّ شَيْءٍ مِنَ الْإِنسَانِ إِلَّا عَجْبَ الذَّنَبِ فِيهِ يُرَكَّبُ الْخَلْقِ ثُمَّ يُنَزِّلُ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءَ فَيَنْبُتُونَ كَمَا يَنْبُتُ الْبَقْلُ. Potom će cijelo čovjekovo tijelo istruhnut, pretvorit se u prašinu, osim male zadnje kosti na dnu kičme. Pa će onda Allah dželešanuhu dati kišu, spustit će se voda, nakon koje će oni svi iznići kao što bilje i povrće niče nakon kiše. Znači Allah dželešanuhu ovaj hadis nas uči šta će se dogoditi prilikom smaka svijeta i između smaka svijeta i kako će biti proživljenje. Pa nam se kaže da će biti dva puhanja. I to je ono što smatra većina učenjaka ispravnim i na što Allah najbolje zna, ukazuje većina dokaza, to je da puhanja u rog će biti dva puta. Neki smatraju tri, neki četiri, neki više, ali dva puta je najprije. Znači jedno puhanje od strane Israfila bit će za uništenje, za takozvani smak svijeta, a drugo puhanje za proživljenje. Prvo puhanje kada se dogodi i do drugog proći će 40. Ebu Hurajre je odbio da nam kaže čega 40. Zašto? Jer vjerovatno nije znao ili nije zapamtio ili nešto se je desilo, ili jednostavno nije čuo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme šta je tačno precizirano, pa je tri puta odbio da kaže šta. I to nas uči sljedećem, a to je da čovjek, ako nešto ne zna, ne treba se upuštati u to. Ne treba se upuštati da govori o vjeri, o gajbu naročito, znači ono što je skriveno, što je spomenuto, a ne može se dokučiti našim čulima. U tom slučaju treba da se ograničimo samo i isključivo na ono što je došlo u hadisima, bez obzira razumijeli mi to ili ne. Jer ne možemo te hadise koji govore o budućnosti, o budućem svijetu i tome što će biti, ne možemo to podčiniti našoj logici koja je donekle važića za ovaj svijet i koja je znači ustanovljena na temeljima koji važe po ovim nekakvim važećim pravilima na ovom svijetu. Prema tome, velika je greška tako odnositi se prema ovim i sličnim hadisima, i samim tim mi zatvaramo sebi vrata toj velikoj spoznaji i velikom broju hadisa koji govore na tu temu. Dalje, ovdje se opisuje da ljudsko tijelo će struhnuti i to je osnova. Znači, ljudsko tijelo kada bude zakopano, ono jednostavno nestaje, pretvara se u prašinu i slično. Međutim, postoje iznimci. A prvi iznimci su vjerovjesnici i poslanici. Vjerovjesnici i poslanici
Allah Đelešanu je zabranio zemlji da jede njihova tijela kako je to došlo u hadisu. Znači njihova tijela ostaju onakva kakva su zakopana onoga dana kada su zakopane. Znači ne mijenjaju se nimalo i iz počasti prema njima Allah Đelešanu je sačuvao ta tijela. Dalje, također šehidi, neka njihova tijela i dobri ljudi, dobri vjernici kao keramet i kao počast za te ljude, ostaju ponekada onako kakva jesu i ne mijenjaju se nikako. Ali kažemo, osnova je, znači na osnovu ovog i drugih hadisa, osnova je da jednostavno tijelo istruhne i pretvori se u prašinu. Dalje, Allah Dželešanu je htio da će ostati ta jedna kost iz koje će nakon te kiše, kako u drugim hadisima opisano, koja će ličiti na mušku spermu, iznići tijela ponovo i tada će naravno doći puhanje u sur, kada će ponovo doći do spajanja duša sa tijelama. Znači tijela će nastati na ovakav način i ona će biti bezživotna. Ali će onda doći drugo puhanje gdje će duše ponovo sastati se sa tijelima i tada dolazi veliko proživljenje i skupljanje pred uzvišenim Allahom Đelešanu. Dalje kaže nam Imam Nevevi, bejnema nebiju sallallahu alaihi sallam fi međlisin juhadithu l'kavm dža'ahu arabi faqale meta sa'a. فمدى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث فقال بعض القوم سمع ما قال فكره ما قال وقال بعضهم بل لم يسمع حتى إذا قضى حديثه قال أين السائل عن الساعة قال ها أنا يا رسول الله قال إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة قال كيف إضاعتها قال إذا وصل الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Kaže nam Ebu Hureyre da je jednom prilikom vjerovjesnik sjedio među ljudima i držao im neki govor. Odjednom se pojavi neki beduin i odjednom iz nebuha reče, kad će smak svijet? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nastavio govoriti. Neki od prisutnih rekoše sami sebi, sigurno je čuo šta je rekao, ali prezreo je to i nije htio ništa na to reći, dok drugi kažu mora da nije čuo. Kada je poslanik završio govor, tada je rekao, gdje je onaj koji je pitao o smaku svijeta? Pa je rekao, evo ja sam taj Allahov poslanić. A poslanik mu reče, kada nestane povjerljivosti i emaneta, očekuj kijametski dan. Kaže čovjek, a kako će nestati, na koji način će to nestati emaneta i povjerljivosti? Poslanik reče, kada se povjerljivi poslovi budu davali u ruke onih koji ih nisu dostojni, onda očekuj kijametski dan. Ovo nam je prenio Imam Al-Buhari. Znači, kada se povjerljivi poslovi budu davali onima koji ih nisu dostojni, koji ih ne znaju raditi, koji nisu za tog posla, onda očekuj kijametski dan. I ovo je uveliko uistinu uzelo maha i vidjet ćemo da, nažalost, dosta poslova ili većinu poslova vode ljudi koji ih uistinu nisu dostojni voditi. Ya Rabbi, ya Rahman, ya mubi'al akwan, ya Rabbi, ya Rahman, ya mubi'al akwan, ilayka qalban yadubu hubban bin nuri wal iman. Dalje, također od Ebu Huriri radijallahu anhu preneseno je da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme rekao, yusalluna lakum fa in asabu falakum wa in akhtau falakum alayhim. Oni će klanjati vama, kažu naši učenjaci, to jest imami u namazima, a također i imami u vodstvu, halife, prvaci i tako dalje. Ako budu ispravno postupali, to je za vas i vaše dobro. A ako pogriješe, to je za vas u redu, a
oni će snositi posljedice toga. Na osnovu ovog hadisa kažu naši učenjaci da imamova greška ne utječe na namaz onoga koji klanja za njim, muktedije, ako je muktedija ispravno postupio. Znači, po ispravnom mišljenju, ne utječe, znači, na ispravnost namaza muktedije, ako imam pogrešio u nečemu, a muktedija ispravno postupi na osnovu ovoga. Također vidimo da vjera islam postiče na svaki vid reda i na svaki vid dobročinstva, a udaljava svoje pripadnike od svakog zla i od svakog vida nereda i anarhije. Također od Ebu Hurere je preneseno u vezi sa ajetom kuntum hajra ummetin uhriđut lin nas kala hajru nas ili nas jetuna bihim fis salasil fi anakihim hata jedhulu fil islam. Vi ste najbolji ummet koji se pojavio među ljudima. Kaže, uistinu najbolji ljudi koji svoje zarobljenike koji su zarobljeni u ratnim sukobima dovedu okovane u lancima, a onda uđu u islam. A od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem je preneseno u drugom rivajetu kako je to prenio Imam Buhari: "Ajiba Allahu azza wa jalla min qaumin yadkhuluna al-jannata fi salasil." Allah dželle šanu je zadivljen ljudima koji uđu u džennet okovani u lancima, to jest budu zarobljeni, kao što kaže Imam Nevevi, u sukobima između muslimana i nemuslimana, a onda prihvate islam i kao muslimani uđu u džennet. Ovo nam je prenio Imam Buhari, kao što smo rekli. Također od Ebu Hurajre radijallahu anhu preneseno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ahabbul biladi ila Allahi masajiduha wa abghadul biladi ila Allahi aswaquha." Najdraža mjesta Allahu dželle šanuhu su džamije, a najmrža mjesta su mu pijace i slična mjesta gdje se radi ta trgovina. Znači, ovo je zabilježio Imam Muslim. Zašto su Allahu Đelešanu najdraža mjesta džamije? To je jasno. Znači, jasno je da Allah Đelešanu najviše voli mjesta gdje se on spominje i koja su posebno i izgrađena i napravljena da bi se Allah Đelešanu spominjao i ibadet se tu učinio. A zašto su mu najmržija mjesta pijace? Zato što, kažu naši učenjaci, na tim mjestima ima mnogo grijeha, mnogo prevara, mnogo neispravnih ugovora, mnogo često i kamate i tako dalje. I to je takozvano šejtansko polje, kao što ćemo vidjeti u sljedećoj predaji koja je zabilježena od Selmana el-Farisija radijallahu anhu, koju stoji da je on naime rekao: "La takunanna in istata'ta awwala man yadkhulu as-suq man yadkhulu as-suq wa la akhir man yakhruju minha fa innaha ma'rakatu ash-shaytan wa biha yansubu rayatahu." Znači, ima Muslim nam je prenio ovu predaju od Selmana el-Farisija u kojoj stoji: "Nipošto nemoj biti, ako ikako možeš, prvi koji će ući na pijacu, niti posljednji koji će izaći iz nje, jer to je šejtansko bojno polje, to je njegova bitka, to on drži glavnu riječ i na tom mjestu, znači na pijacama, on postavi svoju zastavu." U drugom rivajetu koji je zabilježio Al-Barkani u svom sahihu od Selmana preneseno da je to rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i konkretno verzija glasi: "La takun awwala man yadkhulu suq wa la akhir man yakhruj minha fa biha fiha ba'dha ash-shaytan wa farrah." Nemoj biti prvi koji će ući na pijacu, niti posljednji koji će izaći iz nje, jer šejtan se na tim mjestima razmnožava. Znači, na tim mjestima on šalje svoje pomoćnike i širi se da bi širio grijeh. A Asim al-Ahwal prenio nam je od Abdullaha ibn Serđisa radijallahu anhu da je rekao sam Allahovom poslaniku: "Ja Rasulallah, gafar Allahu leke." "Kale wa leke?" "Kale Asim." "Fakultu lehu, estagfara leke Rasulullahi sallallahu sallam?" "Kale naam wa leke." "Thumma tala hadihi l'aje, واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات." Kaže nam Asim al-Ahwal da je on rekao: "Da li je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio oprosta za tebe?" Pa je onda rekao: "I tebi." Pa je onda Asim mu rekao: "Da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem
oprost tražio za tebe, kaže da, a i za tebe isto tako, i proučio je ajet u koji glasi: moli oprost za svoje grijehe i za grijehe vjernika i vjernica. Ovo nam je prenio Imam Muslim u svom sahihu. Znači, prvo je Serđis ovdje pitao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je onda on prenio to ovom drugom i za sebe isti odgovor kao što ga je prenio Muslim u svom sahihu. Molim Allah dželešanu da nas opskrbi svakim dobrom i da nas učini od onih koji će slušati ono što je najljepše i raditi ono što je najbolje.